Na osnovu odluke o mjerama zaštite od poljske štete i spaljivanja organskih ostataka na poljoprivrednom zemljištu, Poljoprivredna inspekcija Odjeljenja za inspekcijske poslove Gradske uprave grada Bijeljina obavještava poljoprivredne proizvođače da je zabranjeno spaljivanje organskih ostataka poslije žetve usjeva, kao i drugih otpada na poljoprivrednom zemljištu. Ovim povodom obratili smo se i stručnjacima, te smo saznali da sa stanovišta agronoma zemljište treba liječiti organskom hranom, između ostalog žetvenim ostacima, tako da ih nikako ne bi trebalo spaljivati. Spaljivanje žetvenih ostataka je štetno. To koriste selja, proizvođač da bi im lakše bilo zaoravanje, jer je to uvijek otežano pri osnovnoj obradi. Međutim, kolika je korist tih žetvenih ostataka, ne bi trebalo ni jedan kilogram toga zaoravati. Jer znamo koliko biljka donese prinos, ako je pet tona, ona toliko iznosi hraniva. Prema tome, to što iznese hraniva trebalo bi nadoknaditi žetvenim ostacima. Markovićeva smatra da se spaljivanjem žetvenih ostataka uništavaju mikroorganizmi i bakterije koje poboljšavaju strukturu zemljišta, a i sam požar je štetan za okolinu, usjeve i ugrožava organsku materiju zemlje. Od početka godine do danas vatrogasi su imali 174 intervencije na području grada Bijeljina, što je oko 60 intervencija više u odnosu na prošlu godinu. Materijalna šteta na ovim intervencijama iznosila je oko 150.000 konvertibilnih maraka. Sada kako ide ovaj ljetni period, kako idu požari na otvorenome, dolazi do povećanja požara na niskom rastinju, na spaljivanju stadnika, na spaljivanju ovaj prilikom čišćenja smeća i tako dalje, ovaj i prilikom žetvi. tako da bih ja ovom prilikom apelovao na lju, na građane Bijeljine koji vrše ovaj žetvu da vode računa prilikom prikupljanja tog otpadnog materijala, da ga ne spaljuju ili ako već moraju da spaljuju, da obezbjede to područje. Balorda je apelovao da ukoliko dođe do širenja požara da se obavezno kontaktiraju vatrogasci na broj 123 i da ljudi koji raspolažu poljoprivrednim mašinama imaju i aparat za početno gašenje požara, kao i da vozila budu u ispravnom stanju, a također i da skladište posle žetve, otpadni materijal, naročito dok ne prođu ekstremno visoke temperature.